Dobar dan svima iz Udruge Invalida Rada Zagreba. Sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam Anita. Opet vas malo izazivam jednom novom igrom, a igra se zove Abeceda. Cilj ove igre je da na svako slovo abecede osmislite jednu rečenicu. Znači, od slova A do slova Ž. Ono što će vam olakšati ovu igru je da si na jedan papir napišete ovako redom abecedu. Ali evo, možemo za početak ponoviti abecedu, pa malo razgibati prstiće. Idemo. A, B, C, Č, Č, D, Đ, Đ, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z, Ž. Dakle, znamo svi abecedu, to stoji. I možemo krenuti s igrom. Naprimjer, eto, ja ću krenuti, pa Bože pomozi. Dakle, A. Ana je krenula u školu. B. Bila je jako umorna. C. Cijelo vrijeme je spavala u školi. Č. Često joj se to događa. Č. E sad, dalje. I tako dalje. E sad, dakle, izazov je sljedeći. Tko će osmisliti rečenica na više slova? Tko će imati više rečenica? Svi koji nam pošaljete vaše snimke dobit će jednu lijepu nagradu. Ako se ne možete snimiti, svakako se igrajte ovu igru kod kuće kako biste malo izvježbali mozak i prstiće. Sve vas lijepo pozdravljam, pozivam da nam se pridružite, pa do sljedećeg izazova. Bok!